أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أبو هريرة رضي الله عنه prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: kada bi se dvojica Allahovih robova zavolila radi Allaha, jedan da bude na istoku, a drugi na zapadu, Allah će ih na kijametskom danu sastaviti obojicu i reći će: ovo je onaj koga si volio radi mene. Subhanallah. Ovaj hadis govori o jednoj posebnoj vrsti ljubavi, iako se nikad ne vide. Ta ljubav je utemeljena. Vejsel Karani, rahimahullah, evo radi Allahu anhu, nije vidio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ali ga je volio. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ga je volio, a nije ga vidio ovim očima. Kako je danas moguće da nekoga onaj zavoliš, a nisi ga vidio? Još lakše, jel da? Čuješ, napravio neki projekat, dobar, živi, nije daleko. I ti po tom projektu si ga zavolio, nakon čitajući šta on radi, kako ti si ga zavolio? Onaj snimio tekstove i kasidu, nešta, ha? Recimo, brat, onaj Jusuf Sami, jel? Allah, kao primjer radi, ja nam pedem je on. Nisi ga vidio, ali nešto kao voliš ga, Allah, radi Allaha ga voliš. I šta kaže Rasulullah sallam? Kada bi dvojica se zavolili, jedan da bude na istoku, a drugi na zapadu, Allah će ih sastaviti i reći će jednom od njih: e, ovo je onaj što si ga volio radi mene. Subhanallah. Znači, koga voliš, sa njim ćeš biti. Kad bi vjernici znali šta se dešava kad se sretnu dvojica koji se voli radi Allaha, onda bi oni po svaku cijenu tražili samo da nađu nekog koga će voliti radi Allaha. Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je Rasulullah sam rekao, kaže: neće se dvojica zavoliti radi Allaha, a da pri rastanku, nakon što se sreli, a ono vole se radi Allaha, a da pri rastanku im Allah ne oprosti grijehe koje su učinili dotad. Ja nam bi džić, modu malo da se oslobodim grijeha, od da vidim brata. Subhanallah. Jesam, kaže, bilo lijepo, ono, družili smo se, bilo nam je lijepo, kako neće, ba, grijesi su spali. Ja samo se pitamo, zašto nam je bilo lijepo? Be čega, šta je, jel to jedeš nešta? Jo, nešta lijepo, skinite su grijesi. Još ovo. Ibn Omar radijallahu anhu prenosi da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: inna Allaha la yadfa'u bil muslimi salihi an mi'atin min ahli bejtin min džiranihi albala. Doista Allah će otklont belaj sa 100 kuća oko onoga koga Allah voli. Ja Rabbi. Znači, vjernik stanuje i sa 100 kuća oko njegove kuće, kogod da ima belaj, Allah zbog njega skida belaj sa svakog od tih komšija. Ja Rabbi. I onda, nešto nam je danas malo ljepše nego jučer. Šta je, u čemu je stvar? Mumin tu stanuje. Ej, nevjernici su znali da osjete teret kad preseli neko koga Allah voli. I oni bi recimo, kako je taj i taj otišao, ono, Šaban, Mula Ibrahim, taj i taj, jel? Nevjernik kaže, kako je on otišao, kaže, nešto nakad te gobe, nešto nije u redu, nešto je, Allahu akvar. Dosta. Molim Allaha da nas učini od onih koji će istinski da traže prijatelja radi Allaha, i molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Amin ya rabbal alamin. Salavat sallam, rasulullah sallam, njegovu času, pored sve ashabi, da je al-Fatiha.